Budućnost slobode informacije u cilju zaštite ljudskih i manjinskih prava i životne sredine Pirotskog okruga naziv je panel diskusije i okruglog stola koji je održan danas u Pirotu u organizaciji Kulturno-informacijonog centra Bugarske nacionalne manjine Jerma Pirot uz podršku programa Bugarske pomoći za razvoj. Ovaj projekat stvara mogućnost za efektivnu primjenu zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i u oblasti zaštite životne sredine. Također, kroz horizontalne mere unapređuje se ljudska i manjinska prava, razvija se multikulturalnost i multinacionalni dijalog. Također se jača svest o značaju uticaja građana na rad lokalnih vlasti. Na okruglom stolu o ovim temama razgovarali su predstavnici lokalnih samouprava, civilnog društva, medija i predstavnici biznis sektora. Predstavljeni su rezultati projekta, a prisustvovali su i predstavnici konzulata Republike Bugarske u Srbiji. Bugarski konzul u Nišu Petar Danov rekao je za televiziju Pirot da su ovakvi projekti važni, da se projekat realizuje na području jugoistočne Srbije i da Pirot ima dobru prekograničnu saradnju sa gradovima u Bugarskoj. Jedna od važnijih programa na Bugarsku. Ovakvi projekti su veoma važni, posebno za Ministarstvo spoljnih poslova Republike Bugarske. Razvijamo sve sektore na ovaj način, i civilni i javni. Na ovaj način kroz projekte razvijamo građanske inicijative koje donose mnogo i Srbiji i Bugarskoj. Realizacija projekta počela je u martu, a završava se do kraja ovog meseca.